Podsjećamo da je na vanrednoj konferenciji SPS-a 10. maja Dragoslav Stanković, predsjednik opštinskog odbora te stranke u Doljevcu, saopštio da je prethodne večeri, odnosno 9. maja, nepoznati napadač pokušao da ga ubije, ocenjujući da iza toga stoje politički motivi. Ovakve navode demantuje pomoćnik predsjednika opštine Doljevac, Bratislav Jovanović. Što se tiče odbornika Stankovića, mi kao lokalna samouprava želimo da kažemo sledeće, da se ograđujemo od tog slučaja i da tražimo od nadležnih organa da se slučaj što pre rasvetli. Politička pozadina koju on tvrdi da je postojala, mi kažemo da nema političke pozadine i želimo da se taj slučaj što pre rasvetli, jer je to u interesu i nas i svih građana naše opštine. Pomoćnik predsjednika opštine Doljevac na kraju ističe da nema mesta za politička trvenja, pogotovo u momentu kada se u ovom mestu otvaraju novi proizvodni objekti poput Leonija, koji će zaposliti 1500 ljudi.